Danas je i službeno ugovore sa nogometnim klubom Zvijezda Gradačac potpisalo novih 8 igrača, 8 pojačanja Zvijezde. U ime njih danas će se obratiti Rijad Demić. Rijade, evo, kakva su očekivanja, kakve su protekle pripreme, koja je daljna akcija? Pa eto, drago nam je svima što smo tu u Zvijezdi, što smo došli na dobar, ozbiljan klub, stabilan premijer ligaš u Bosni i Hercegovini. Ovih 8 momaka će sigurno dati sve od sebe da rezultati ove godine budu na dobrom, na boljem nivou nego što su bili prošle godine i sigurno će svi dati zadnji atom snage da Zvijezda pobjeđuje, da Zvijezda bude u vrhu tabele u Bosni i Hercegovini. Molim.